Šta vrijedi čoveku da sav svet da dobije, a dušu svoju izgubi. Prosvjetnica ljudi je Paska, Gospodnja Paska, od svetih božizni, od zemljih nebesi. Hristos Bog nas prevede, pobjednuju pojušija. Pridite pivo pije, mnogo je, ne od kamene, ne plodna čudo djeje moje, no ne tljenija istočni, iz groba odožiša Hrista, njenže utveždaje sja. Na božestvenoj straži Bogu glagoli, Javakum da stane s nami i pokaže cvjetonosna angela jasno glagoljuša. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, i sveti Georgije, velikomučeniče za ime Božije, i svi sveti pomozite i nama da budemo onako kao što valja i trebuje, uvek ljudi, ne ljudi nikada. I životvorjašćej Trojice, i životvorjašćej Trojice. Kad se razvija paralelno i razum, i dobrota, onda će dugo veko držati ravnotežu. Da ne pređe u zloću, a da dobrota ne pređe u glupost. Znamo da nas Gospod voli, svetlost mraku nam je dao, kao sveti apostoli, s nama svetac je hodao. Vera kao kamen čvrsta, a duša mu suncem blista, nosio težinu krsta, za nas i u ime Hrista. Učio nas, govorio, budite mi ljudi, o delima dobrim samo, nek vam Gospod sudi. Ponosna smo bili deca jednog živog sveca, s anđelima sada leti naš patrijarh Pavle Sveti. S anđelima sada leti naš patrijarh Pavle Sveti. Molio se za nas grešne, Svetom Savi svim svetima, tešio je neutešne, opraštao grehe svima. Molio se kod Gospoda da volimo bližnjeg svoga, jer smo ljudi istog roda i svi smo od jednog Boga. Kad si se ti rodio, svi su se radovali, ti si plakao. Potrudi se da svoj život vodiš tako da kad dođe kraj, da ti se raduješ, a svi da plaču. To je da plaču što je takav čovjek odlazi. Jednog živog sveca, s anđelima sada leti naš patrijarh Pavle Sveti. S anđelima sada leti naš patrijarh Pavle Sveti.